Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas na vanrednoj konferenciji za štampu da je novinar Stefan Cvetković iz Bele crkve pronađen živ i zdrav u širem reonu te opštine u ranim poslepodnevnim satima i da se sada nalazi na ispitivanju upravi kriminalističke policije gde se proverava njegova priča. Vučić je na vanrednoj konferenciji za novinare rekao da će se Cvetković verovatno duže nalaziti u policiji da se utvrdi šta je stvarno bilo. Tim pre što je bilo mnogo čudnih i nelogičnih stvari u tom slučaju, rekao je Vučić i dodao da i sam Cvetković potvrdio da je dobro. Podsećamo, u policijskoj stanici Bela crkva preksinoć je prijavljeno da se u Beogradskoj ulici nalazi parkirano putničko vozilo marke Polo, na kome su otvorena vozačeva vrata i upaljena svetla. Policijski službenici su odmah izašli na lice mesta, nakon čega je utvrđeno da je reč o vozilu koje koristi novinar Stefan Cvetković. U Petrovcu na Mlavi danas je vanredna situacija proširena na teritoriju cele opštine, pošto je zbog jake kiše pukla brana na reci Busur. Pošto se Busur uliva u Mlavu, najveće poplave se tek očekuju. Štetu je pretrpelo skoro 20 naselja, a ugrožena su i vodoizvorišta koja pijaćom vodom snabdevaju pola opštine. U selima opština Žagubica, bujice su odnele delove puta. Usled obilnih padavina i velike količine vode na putu na snazi obustava saobraćaja na deonici Petrovac na Mlavi, selo Bošnjak, saopštili su Putevi Srbije. Skupština opštine Svilajnac proglasila je danas vanrednu situaciju u selu Kušiljevu, gde je kiša koja od sinoć pada potopila oko 30 domaćinstava. Reč je o najvećem selu u opštini sa oko 3000 stanovnika, udaljenom 8 km severno od Svilajnca uz Veliku Moravu. Štab za vanredne situacije u Ljigu je jutros produžio trajanje vanredne situacije u 9 mesnih zajednica te opštine, a komisije rade na utvrđivanju štete od poplava. Prema prvim procenama, šteta koja je pričinjena na putnoj infrastrukturi i objektima iznosi oko 30 miliona dinara. Međutim, još nije utvrđena šteta na poljoprivrednom zemljištu, pa će ceo iznos biti znatno veći. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio danas da prve procene o šteti nevremena, koje je 13. juna zahvatilo više opština u Srbiji, očekuje se u ponedeljak ili utorak. Nakon što se juče na Viber grupama i ostalim društvenim mrežama pojavila lažna informacija da je voda u prestonici zagađena, da se u njoj nalazi metan koji tamo navodno je dospeo neopreznošću radnika. Slična informacija se pojavila i na lokalnom nivou. Naime, veliki broj stanovnika, pre svega iz Novih Banovaca i Nove Pazove, je dobilo sličnu poruku. Kako saznajemo, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, voda u svim naseljima opštine Stara Pazova je apsolutno ispravna za piće i njen kvalitet se redovno kontroliše. Oni koji su Beogradu plasirali ovu lažnu vest su prijavljeni policiji zbog širenja lažnih vesti i izazivanja panike, a slično se može očekivati i na lokalu. Vlasnici sistema za navodnjavanje i odvodnjavanje ribnjaka, poljoprivrednog objekta, staklenika, plastenika, voćnjaka i vinograda koji su u rodu na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini, a upisani su u registar poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu najmanje 3 godine, kao i vlasnici domaćih životinja koji su zakupci objekata za ganje pomenutih životinja na teritoriji opštine na koje se pravo prečeg zakupa ostvaruje, dužni su da do kraja oktobra dostave potrebnu dokumentaciju radi dokazivanja prečeg zakupa na poljoprivrednom zemljištu državnoj svojini na teritoriji ove sremske opštine za 2018. godinu. Sva lica koja su zainteresovana za ostvarivanje prava prečeg zakupa po osnovu poljoprivredne infrastrukture dužna su da blagovremeno najkasnije do 1. septembra 2018. godine podnesu zahtev za izlazak Republičke poljoprivredne inspekcije. Detaljnije informacije o potrebnoj dokumentaciji mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine u odeljku Javni pozivi i konkursi. Učenici škole mentalne aritmetike Malac Genijalac u Staroj Pazovi osvojili su 2 medalje na nedavno završenoj međunarodnoj olimpijadi u mentalnom računanju koja okupila 1200 učesnika uzrasta od 5 do 12 godina iz 15 evropskih zemalja. Srebrnu i bronzanu medalju na najvećem takmičenju ovog tipa u jugoistočnoj Evropi osvojili su Mina Baštić iz Stare i Dušan Dimitrijevski iz Nove Pazove, koji su od ove školske godine malci genijalci. Škola mentalne aritmetike u Staroj Pazovi broji oko 60 mališana podeljenih u grupe. S njima rade 2 učiteljice, a trenutno je aktuelan upis u predstojeću školsku godinu, koji će zasigurno iznedriti nove malce genijalce, kao što je to slučaj s pomenutim učenicima. Vinski plato ove godine biće održan po 4. put u subotu na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. U pitanju je manifestacija koja slavi sremska vina i vinsku i gastronomsku kulturu Srema, na kojoj će posetioci imati priliku da degustiraju vina iz malih vinarija ovog kraja, ali i velikih i afirmisanih kuća iz Srema i ostatka Srbije. Glavni cilj ove manifestacije je da se pomogne malim proizvođačima vina iz Srema da pronađu publiku i predstave javnosti svoje etikete.
Pored vina, posetioci će ove godine uživati u izložbi slika staropazovačkih umetnika i zvucima tamburice maestra Ljubinka Lazića. San Golubinačke noći naziv je pozorišne predstave inspirisane pričama i legendama o dvorcu Šlos, koja će premijerno biti izvedena sutra na platovu ispred pomenutog dvorca u Golubincima, sa početkom u 20 časova. Predstavu koju igraju učenici osnovne škole 23. oktobar u Golubincima rađena je u okviru projekta Reanimacija spomenika, koji sprovodi Staropazovački centar za istraživanje i promociju kulturnog nasleđa, a autorke istog su istoričarke umetnosti Gordana Milanović i Dušanka Gojić. Za sve ljubitelje fudbala u Staropazovačkoj opštini svetsko prvenstvo u fudbalu sa danas do kraja mundijala emituje uživo na velikom ekranu na trgu u Staroj Pazovi. Program Fudbal Festa 2018 je predvideo sadržaje kako za one koji pasionirano prate fudbal, tako i za najmlađe sugrađane, za koje su predviđeni raznovrsni događaji i aktivnosti, dnevni događaji na trgu poput mini škole fudbala, mini škole sporta, mini takmičenja u igrama različitih disciplina i prikazivanja crtanih filmova za decu. Najmlađe očekuje dodjele nagrada za najbolje male sportiste. U Srbiji se tokom vikenda mogu očekivati lokalno obilnije padavine, a ponegde nepogode sa pojavom grada, upozorio je danas Republički hidrometeorološki zavod. I u Staroj Pazovi sutra nas očekuje hladnije vreme sa kišom. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.